Pojedinačno prvenstvo opštine u šahu koje se prvi put igra u Belegišu sinoć nam je donelo partije trećeg kola. Pobede su zabeležili Milan Verenčević protiv Tadića, Gajin je savladao Mariju Stanković, Azarić Miloša Stankovića, Skoko je bio bolji od Jovanovića, Moldovanović od Gorana Grčića, Tomić je savladao Mijatovića, Vuković Aleksandra Verenčevića. Remijem su završene partije između Vukašina Grčića, Ivića i Kočijaševića protiv Mikića. Na tabeli posle trećeg kola vodi Milan Verenčević, jedini koji je osvojio sva tri poena. Po pola poena manje imaju Ivić, Vukašin Grčić i Gajin. Azarić, Skoko i Moldovanović imaju po dva poena i tako dalje. Danas će se igrati partije četvrtog kola, sastaće se Ivić i Milan Verenčević, Vukašin Grčić i Gajin, Azarić, Skoko, Moldovanović, Mikić, Tadić, Kočijašević, Marija Stanković, Tomić, Vuković, Jovanović, Mijatović, Miloš Stanković i Goran Grčić će igrati sa Gradićem. Košarkašice Stare Pazove ostvarile su veliki uspeh u drugoj ligi grupa A. U konkurenciji 9 ekipa osvojile su treće mesto i izborile plasman u play-off. Od 19. marta igraće za plasman od 1. do 6. mesta zajedno sa ekipom Karaburme iz Beograda i Topolčanke iz Bačke Topole iz grupe A i tri ekipe iz grupe B, Partizan iz Beograda, Beočin i Proletar 023 iz Zrenjanina. Bodovi iz grupa se prenose, pa Košarkašice i Stare Pazove će imati još 6 utakmica da odigraju i to dvomeč sa Partizanom, Beočinom i Proleterom 0-23. Pošto su izgubile sve mečeve protiv Karaburme i Topolčanke, Staropazovčanke neće preneti ni jedan bod u play-off, ali ulazak među 6 najboljih ekipa je veliki uspeh za tim koji sa klupe predvodi Renata Mužević. Stara Pazova ima jednu od najmlađih, ako ne i najmlađu ekipu u ligi i ovaj uspeh je utoliko veći. Pokazalo se da je opredeljenje kluba od pre 2 godine posle ispadanja iz prve lige da se okrene radu sa mlađim kategorijama bio ispravan potez i prvi rezultati već polako stižu. Ekipa Stare Pazove je prijatno iznenadila odličnim rezultatima, a ne treba zaboraviti da se ta ekipa gotovo kompletno uspešno takmiči u play-offu Pionirske lige Vojvodine. Nakon 5 odigranih kola nalaze se na drugom mestu sa 12 bodova, imaju bod manje od vodećeg Čelareva. U poslednjoj utakmici u subotu na svom parketu deklasirale su ekipu Proletera 0-23 iz Zrenjanina sa 85-33.